Uz moju bih, dalje je bliže. U Tuzli je održan novi sastanak građanskog bloka o formiranju vlasti u Tuzlanskom kantonu. Situaciju komplikuje najava SDA i PDA da neće podržati Mahira Mešalića za člana rukovodstva kantonalne skupštine iz reda bošnjačkog naroda. Kako ove dvije stranke imaju većinu u klubu Bošnjaka, to bi, po riječima Envera Bijedića, mogla biti blokada rada skupštine. Proces formiranja vlasti u Tuzlanskom kantonu, po riječima Envera Bijedića, ide veoma brzo, najbrže do sada. Na današnjem sastanku potvrđeno je koliko kome pripada resora u budućoj vladi. Postignut je dogovor da SDP-u pripadne mjesto premijera i najmanje 6 ministarstava. Ostalih 6 ministarstava će podijeliti ova 4 politička subjekta koji čine koaliciju. Ono što trenutno predstavlja problem BH bloku koji ima većinu u Skupštini jeste formiranje zakonodavne vlasti, jer Mahir Mešalić, kandidat za predsjednika Skupštine, nema podršku kluba Bošnjaka, gdje većinu imaju SDA i PDA. Pokret demokratske akcije nema nikakav razlog kao trenutna opozicija da podrži bilo koje kandidata, ne samo Mahira Mešalića, bilo koje kandidata koji bude predložen iz BH bloka ili evo većine od 19 koji su trenutno vode pregovore. SDA smatra da kao politička partija sa najvećim brojem Bošnjaka u klubu naroda, Bošnjaka u Skupštini Tuzlanskog kantona ima legitimno pravo da delegira, odnosno kandiduje svog kandidata za poziciju člana radnog predstavništva Skupštine Tuzlanskog kantona u ime bošnjačkog naroda. Mešalić, čija pozicija je upitna, smatra da SDA i PDA prave blokadu rada Skupštine, dok iz SDP-a dodaju da traže zakonska rješenja ove komplikovane situacije. SDA i PDA najavljuju blokadu, iako su nekoliko puta rekli da neće blokirati. S druge strane, to ne sprečava klub Bošnjaka da se izjasni o kandidatima, o predloženim kandidatima, pa ćemo vidjeti da li će kandidat za predsjednika Skupštine, odnosno za rukovodstvo Skupštine iz reda Bošnjaka, dobiti potrebnu većinu. Oni imaju mogućnost, naravno, da blokiraju taj izbor. Dalje procedure ćemo vidjeti što bude, naravno, u skladu sa zakonom i u skladu sa Ustavom kantona. Ono što dolijeva ulje na vatru jesu i najavljeni pregovori SDA i PDA, koji bi se trebali desiti u narednim danima. Nismo imali još razgovore, ali očekujemo vjerovatno da ćemo razgovarati. Nastavak konstituirajuće sjednice Skupštine trebao bi se održati u petak. Tada će mutna politička slika u Tuzlanskom kantonu biti mnogo jasnija.